Bez ukidanja taksi koje je Priština uvela neće biti dijaloga sa Beogradom, a tako ni napretka Prištine u procesu evropskih integracija, ocenio je poslanik u Austrijskom parlamentu Kristijan Kovačević, uz opasku da bi Srbija daleko brže napredovala na putu ka Evropskoj uniji da nema kosovski problem. Ako Priština želi da napreduje, kako u rešavanju odnosa sa Beogradom, tako i na putu ka Evropskoj uniji, trebalo bi da ukine takse. Poručio je u intervjuu Tanjugu Kovačević, inače poslanik Socijaldemokratske partije Austrije i predsjednik parlamentarne grupe Austrijsko-srpskog prijateljstva. On je podsjetio da je stav Austrije da je rešavanje kosovskog problema moguće samo uz kompromis i da ni jedna strana ne može da insistira na svojim pozicijama bez pomeranja. Evropa i zapadni svijet reagovali su negativno na takse. Sve dok su takse na snazi, neće biti moguće tražiti rešenje kosovskog problema, kazao je Kovačević. Smatra da će se Evropska komisija, čim se novi saziv bude formirao, posvetiti obnavljanju dijaloga. Kovačević, inače prvi poslanik srpskog porekla u Austrijskom parlamentu, naglašava da zvanični Beč želi da ima što bolje odnose sa Srbijom, koju vidi kao deo Evrope i zbog toga se zalaže za njenu integraciju u Evropskoj uniji. Posle rešenja kosovskog problema diplomatskim putem, Srbija može još brže da napreduje ka Evropskoj uniji, naveo je on. Kovačević ističe da Austrija pomaže Srbiji na putu u Evropsku uniju, te je tako i parlament uspostavio stipendije za službenike Skupštine Srbije kako bi došli na praksu i preuzeli znanje Austrije. Što se proširenja Evropske unije tiče, on smatra da je francuski predsjednik Emmanuel Macron u pravu kada kaže da je neophodna reforma Unije, ali da se ne slaže da to ne može ići paralelno sa procesom proširenja. Ne bi bilo pametno da Evropska unija kaže da zaustavlja proces evropske integracije, posebno Srbije i Crne Gore, koje su najnaprednije na tom putu. Mislim da po pitanju evropske integracije tih zemalja ne treba gubiti vreme. Kovačević ističe da ne bi bila dobra poruka građanima Zapadnog Balkana da Evropska unija zaustavi ovaj proces. Govoreći o Srbiji, gde je ovih dana boravio u poseti, Kovačević kaže da je u proteklih 5 godina došlo do pozitivne promene imidža zemlje u svetu, pa tako i Austriji. Kovačević je naglasio da je Srbija važan partner Austriji, a to se odražava posebno u ekonomskoj saradnji. Što se njegove stranke tiče, podsjetio je da je SPO, koja je bila na vlasti pre poslednje vlade Sebastijana Kurca, uvek imala odlične odnose sa Srbijom. Naši premijeri Fajman i Kern imali su uvek dobre odnose sa srpskim kolegama i zalagali su se za evropsku integraciju Srbije, podvukao je on.